Međunarodni dan osoba sa invaliditetom širom svijeta obilježava se 3. decembra, a ovaj dan ima za cilj da promoviše razumijevanje problema invaliditeta i mobiliše podršku za dostojanstvo, prava i dobrobit osoba sa invaliditetom. Tim povodom u Kaknju je održana manifestacija pod nazivom Sličan tebi i ja postojim u organizaciji Udruženja roditelja osoba oboljelih od cerebralne paralize i drugih onesposobljenja Dlan iz Zenice i servis centra koji djeluje u sklopu udruženja. Reći ćemo da su zaista i porodice, i gosti, i prijatelji zadovoljni ovim današnjim dešavanjem, jer su dječica pokazala toliko entuzijazma, toliko ljubavi, toliko emocija, i kako djeca, tako i roditelj. Znači, ovdje su ispričane priče roditelja, znači bez patetike, bez politike, znači ono iz duši. Tako da zaista ovo je jedan veliki događaj gdje mi zaista možemo da nađemo se u politikama, u nekim tamo, ali ovo ne možemo doživjeti osim evo ovako kada se ovo trenutno dešava. I rekao bi da te porodice su toliko iskrene, toliko sa senzibilitetom prema tim populacijama, da zaista mogu da budem zadovoljan, da budem sretan. Očekujem da društvo prepozna naš rad, da nas podrži u svakom momentu. Svoje životne priče ispričali su roditelji djece oboljele od cerebralne paralizije i drugih bolesti, koji su iskazali veliku zahvalnost udruženju Dlan koji im pomaže kroz različite projekte i programe, a naročito kroz servis centar koji pruža besplatne usluge svim korisnicima. I hvala im u to ime što su nam omogućili da našu djecu izvedemo i da pokažemo svijetu šta oni mogu i znaju i da ne budu u tami i nekoj sjeni. Eto šta bi mogla, ne mogu reći šta mi znači, već mogu reći kako doživljavam. Ja doživljavam to nešto na pozitivan način, jer našoj djeci je to potrebno. Potreban je neki izlaz u svijet, da ih svijet vidi, da vidi šta znaju, šta mogu, šta su mogući. I ranije smo imali neke priredbe gdje se vidjelo da ta djeca mogu i znaju i dosta napredio kroz te takve upravo manifestacije. Da osobe sa invaliditetom mogu biti aktivni članovi našeg društva pokazala su djeca učesnici programa Sličan tebi i ja postojim, koji svakodnevno radi sa svojim roditeljima, tetama iz udruženja te medicinskim osobljem i psihologom, koji daju svoju podršku i realizuju brojne programe. Zato je od velikog značaja postojanje udruženja i svih volontera i angažovanih stručnjaka koji se trude olakšati svakodnevnicu i djeci i njihovim roditeljima. Hajde da čujem. Zec, lisica, vuk i dva medvjeda. Manifestacija je održana uz podršku općine Kakanj i javne ustanove Kulturno-sportski centar Kakanj. Cilj obilježavanja 3. decembra je potpuno i jednako uživanje ljudskih prava i učešća u društvu osoba sa invaliditetom. Ovaj dan je prilika da se skrene pažnja na probleme s kojima se te osobe suočavaju, da se promoviše način života uz invaliditet, te da se radi na poboljšanju zakonskih okvira koji tretiraju prava osoba sa invaliditetom.